veče, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dnevnik. Evropski put Bosne i Hercegovine na čekanju, u fokusu ponovo politička neslaganja i blokade, obustavljena zakonodavna procedura za prijedlog zakona o Vrhovnom sudu Bosne i Hercegovine. Ne postoji državna koalicija, nego postoji partnerstvo na nivou Bosne i Hercegovine. I to partnerstvo nije obavezno ničim. Iz večerašnjeg Dnevnika još izdvaja. Stavili smo tačku na sankcije, tužit ćemo Ameriku, poručio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Finansijsku podršku sankcionisanim najavljuje državna zastupnica Sanja Vukić. Na 6 poslanika, svi damo po 1000 maraka, jer mislite da ćemo pustiti da srpski član predsjedništva bude bez mjesečne plate, bez nadoknade, nema teorijske šanse. Osmi dan potrage za dvogodišnjom Dankom Ilić. Bečka policija kaže da nema novih svjedoka. Ponovo se pretraživale sve kuće u mjestu nestanka. Uživo smo večeras u Banjskom polju. Stravična tragedija u Finskoj. Jedno dijete ubijeno, dvoje teško povrijeđeno u napadu na osnovnu školu. Svi sudionici maloljetni. Narednih dana bez padavina uz temperature oko 20 stepeni. Predlog zakona o Vrhovnom sudu Bosne i Hercegovine završio je svoju zakonodavnu karijeru. Ustavno-pravna komisija drugi put dala je negativno mišljenje. Državni zastupnici, nikad skladni, ali važni zakoni, ponovo na čekanju. Je li stopirani evropski put, ako državna koalicija, kako tvrdi lider SNSD-a, više ne postoji? Politička fabula nakon reakcije visokog predstavnika se razvija. Ne samo da se u pitanje dovodi evropski put, nego i funkcionisanje državne koalicije koja prema riječima lidera SNSD-a više ne postoji. Ne postoji državna koalicija, niti je Bosna i Hercegovina država u smislu kako on žele da kaže. Ona je državna zajednica i ona ima sam međunarodni suverenitet međunarodnog karaktera. A na unutrašnjem planu Republika Srpska je država. Isprovociran je Dodik reakcijom Šmita, kriveći za to i predstavnike Trojke, no nikakva međunarodna intervencija ne smije biti alibi blokadi evropskog puta, poručuju iz kluba naše stranke. SNSD-u i HDZ-u BiH spočitavaju nelogičnost i nedosljednost kada pozivaju na nezavisnost Bosne i Hercegovine od međunarodnog uticaja, dok istovremeno za unutrašnja pitanja instrukcije, kako kažu, traže iz Beograda i Zagreba. S tim u vezi pozivamo i naše partnere iz državne vlasti da praktikuju ono što zagovaraju, jer mi sasvim sigurno, naša stranka kao i Trojka, ne idu po konsultacije niti u Zagreb, niti u Beograd, niti bilo koju drugu međunarodnu prestolnicu. Ko je za evropski put, a ko se samo pretvara, pita lider ove partije. Ne samo mi, nego i Trojka, i HDZ, i SNSD, cijela koalicija, u cijeloj Bosni i Hercegovini, prima čestitke za otvaranje evropskog puta. I šta sad radimo? Hoćemo li krenuti na evropski put? Ja ću vam reći koji je prvi korak. Prvi korak je usvajanje budžeta Bosne i Hercegovine. No, osim što je umjesto budžeta na snazi odluka o privremenom finansiranju bez važnih zakona na sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i danas. Naime, prijedlog zakona o Vrhovnom sudu Bosne i Hercegovine po drugi put nije dobio podršku Ustavno-pravne komisije. To znači da je njegova karijera u zakonodavnoj proceduri završena. Kad je u pitanju predlog kolege Zvizdića, mi smo od starta protiv jer smatramo da ima određenih elemenata koje nisu u skladu sa onim što baštini Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu i od starta smo na tome insistirali, o tome govorili. Ali neki stari novi vjetrovi opet duvaju. Nikad skladnija sjednica, što se posebno vidi u saradnji između SNSD-a, HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA, navodi PDP-o Branislav Borenović. S tim u vezi konstatuje da ni danas nije došlo do usvajanja važnih zakona na koje je lider SNSD-a Milorad Dodik nedavno najavio. To je bila još jedna farsa i prevara u izvođenju Dodikovom, koji jedno priča i radi u Banja Luci, a sasvim suprotno ovdje u Sarajevu, gdje na jedan skladan način popunjava još neke nove kadrove i neka nova imenovanja. Jasno je da politička situacija ponovo talasa. Pitanje koje se postavlja je ko će odvezati Gordijev čvor i jednom zauvijek biti u stanju provesti reforme na evropskom putu. Tatjana Drljić, N1 Sarajevo. Prvo su im se smijali, pa su im pjevali, pa su ih zabrinule, a sada im čini se izazivaju bijes. Američke sankcije vladajućim u Republici Srpskoj prave sve više problema.
I dok fizička i pravna lica ostaju bez računa, brojni radnici sa otvorenim pitanjem kako će dobiti plaću za naredni mjesec, odgovorni šute, a vlast zbija sopstvene redove. Iza zatvorenih vrata i bez prethodne najave medijima u Banja Luci se sastala vladajuća koalicija na nivou Republike Srpske. Ozbiljna lica lidera nagovještavaju ozbiljne teme i jasna uputstva. Ova republika mora ostati čvrsta, jaka i ne smije da dođe u bilo kakvu destabilizaciju. Ali to je bilo iza zatvorenih vrata. Ispred kamera lideri prevashodno o slozi. Ne postoji nijedna pukotina u Republici Srpskoj u odnosu koalicijnih partnera vezani za politiku koju provodimo. Najbitnije je da stojimo čvrsto u odbrani politike aktualne vlasti Republike Srpske. Sva osvrtanja i sve primjedbe i sve ono što se nadvilo nad Republikom Srpskom zaista mi kao koalicioni partneri odbacujemo. U narodnom periodu političku, a i pravnu bitku najviše će nositi Narodna skupština Republike Srpske, predsjednik Republike Srpske i vlada. Na kraju sve je podvukao Milorad Dodik, a vruće teme američkih sankcija i gašenja računa sankcionisanim fizičkim i pravnim licima dotakao se tek usput i nakon pitanja novinara. Pa puste sankcije više, što se nas tiče, tačka na sankcije. Mislim da do tog treba i naši mediji, bar oni koji su patriotski nastrojeni, koji nemaju maliciozne i druge namjere prema Republici Srpskoj, da prestanu bilo što da o tome pišu. Pa oni mogu da najave što god hoće, ali mi ćemo sada naći načina i upravo smo i danas dogovorili da se iznađu sredstva i nađe se najeminentnija advokatska kuća u Americi, tuži američka vlada u Americi. Sjedinjene Američke Države Dodik je ponovo optužio da vode hibridni rat protiv Republike Srpske još od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, a burno je reagovao na pitanje o razlozima zbog kojih o ukidanju računa o komercijalnim bankama entitetska agencija za bankarstvo čuti. Pa da, treba te doći u kuću da sjede pa da to objasni šta je treba. Ali... A javnosti bi pojedina objašnjenja bila od koristi. Pojedine banke već su ukinule, a druge će uskoro ukinuti račune Integral Inženjeringa, firme koju je osnovao Slobodan Stanković, koji je preminuo 4 mjeseca nakon što je dospio na crnu listu. Riječ je o najvećoj građevinskoj firmi u Republici Srpskoj koja posluje na prostoru cijele bivše države, iz koje je prema ranijim ocjenama iz SAD-a financijski podržavan Milorad Dodik. Iako su proceduru skidanja s crne liste pokrenuli nakon smrti osnivača, ona još nije polučila rezultata. Kompanija koja zapošljava više stotina radnika sada očekuje odgovore od vlasti. Tačno je da su neke banke zatvorile račune Integrala, a da su neke najavile mogućnost zatvaranja računa. Očekujemo da nam vlasti Republike Srpske i Bosne i Hercegovine omoguće normalno poslovanje. A vlast se zabavila samo o sebi, vidi se to iz izjave, ali i najave SNSD-ove Sanje Vulić. Svako od nas koji ima na platu i koji ima primanja, evo solidarisat ćemo se. Na 6 poslanika, svi damo po 1000 maraka, jer mislite da ćemo pustiti da srpski član predsjedništva bude bez mjesečne plate, bez nadoknade, nema teorijske šanse. Zaključak, političari će se i solidarisati sa samima sobom, a šta će zaposleni u sankcionisanim firmama koji su sada bez računa, pitanje je na koje nema odgovora. Gašenje računa sankcionisanim fizičkim i pravnim licima uz ostalo omogućeno i donošenjem zakona o sprječavanju pranja novca i finansiranju terorizma koji je nedavno usvojen u državnom parlamentu, a koji je također bio jedan od preduslova za dobijanje pregovaračkog statusa. S obzirom na obrt u priči o američkim sankcijama, mnogi analitičari očekuju širenje američke crne liste, ali ne novim imenima pojedinaca, već političkih stranaka. Mislim da smo čak i iz Vašingtona dobili najavu od onih ljudi koji se bave prostorom Zapadnog Balkana, koji imaju šta za reći, da tek slijede također nove sankcije. Ja mogu pretpostaviti da će one biti obuhvatnije, da će obuhvatiti ne samo neke političare iz Republike Srpske, već isto tako iz Federacije, ali mislim da će biti proširene na zemlje regije, na neke određene ličnosti. Da će proširenja liste biti u više navrata najavljeno iz ambasade SAD-a u Sarajevu. Uprkos nastojanjima da djeluju hladno, vladajući u Republici Srpskoj sve češće priznaju negativne efekte sankcija kojima su u prvi mah pjevali. Došao Dodik na manjači pije, iako je dobio sankcije. Mladen Vinović, N1, Banja Luka. Desetine mještana pridorskog sela Bistrica mjesecima drži stražu čuvajući imanja od bagera koji prijete da ih survaju u provaliju. Iako su pokrenuli sudske sporove, strahuju da će do pravosnažnosti procesa sav ugalj biti iskopan, a njihova zemlja uništena. Iako rudu zvanično kopa novopečeni tajkun vladajuće elite, sve su češća nagađanja da iza firme stoji kontroverzni biznismen sa Kosova, Zvonko Veselinović, ujedno i sankcionisan od strane Sjedinjenih Američkih Država.
60 godina u Bistrici živi Vaskrsija. Ja što urodio i tu sam joro i kopu. U proljeće prošle godine priča nam stigle su mašine u selo bez obavještenja nadležnih o namjerama. Otvara se rudnik, postalo je jasno kada su privatna imanja počela da tonu u ambis. Pitao me u stvari koliko mi duguje da mi ne dokladi štetu. Znači, ja sam im rekao, ne treba mi ništa, znači nemoj dalje, ne trebaš ništa, ali dalje nemoj pravo štete. Ko je gazda? Srđan Lječanin, zvani Rufi. Da. I gdje ide zapravo ova ruda? Ja, koliko sam čuo, znači neke informacije za Srbiju. Ugalj u Bistrici kopa firma Drvo Eksport u vlasništvu odbornika SNSD-a iz Teslića Srđana Klječanina, zvanog Rufi. Da ruda ide za Obrenovac potvrdio je ranije za N1 i pomoćnik ministra industrije i rudarstva Republike Srpske Esad Salčin. Izvjesni Rufi kao stvarni vlasnik malo ko vjeruje. Da gospodin Klječanin u svoj njegovo znanje, sposobnosti i vještine daleko od kapaciteta da stoji iza ovoga, da ovo stoje neki malo veći igrači, što ovdje, što možda i van okvira Bosne i Hercegovine. Dok traje agonija mještana Bistrice, traje i pitanje ko je zaista stvarni vlasnik ovoga po mnogima improvizovanog rudnika. Na papiru stoji Drvo Eksport i Srđan Klječanin Rufi, ali stvarni vlasnici koji stoji iza posla sumnja se su u Ćupriji. Po koja slika od mještana dokazuje prisustvo mašina inkopa iz Srbije na lokaciji. Pojedini mimo kamera kažu i da su viđali lično vlasnika te firme Zvonka Veselinovića u Prijedoru. Oni koji se sudski bore za svoj kućni prag o imenima ne bi. I onako su svjedoče targetirani i pod pritiskom. Nesporno je Srbija pomaže Republiku Srpsku. To niko ne spori. I treba da je pomaže. Ali ako je ovo cijena te pomoći, ja ne želim da me pomaže Srbija. Jer šta će mi pomoć od nekoga ko uništava mjesto da sam ja rođen? Mi smo sad ovdje predstavljeni nas nekolicina kao nekakvi gerilci, odnosno mi smo neki strani plaćenici, mi radimo za strane ambasade, sad će vjerojatno biti i ovo kad vamo izjavu za N1, za Boga i tako dalje, i tako dalje. Mene to sve ne zanima. Apsolutno stojim iza tog stava da ovo ovdje je zločin prema Bistricu. Plodnom selu podno Kozare, gdje dječica grajom i igrom još boje idilične dane, a pune i školske klupe. Da li je i čiji interes projekat rudnika u vladi ne pričaju mnogo. Nisam došao za intervju prema vam. Podcrtavaju da su date sve dozvole, a pitanje da li je kontroverzni biznismen sa američke crne liste Zvonko Veselinović poslovanje prebacio u Bosnu i Hercegovinu, izbjegavaju. Da li Zvonko Veselinović posluje u Republici Srpskoj? Pitanje. Pa jel' ste premijer? Odgovorio sam na sve. I Bistrica, Mrkonjić grad i drugi rudnici, šumska bogatstva, zemljene jahorni i lovišta u Foči. U svim tim poslovima pominje se Zvonko Veselinović, nezvanično. Jedan od rijetkih koji to ime izgovara javno je Narodni tribun iz Trebinja. Ja Dodik rekao to moramo, to je moj dogovor sa vlastima u Srbiji sa Vučićem. Prema mojim saznanjima iza Rufija stoji Zvonko Veselinović, upravo ovaj biznismen o kome se čita, piše ovih dana da je stekao bogatstvo od milijardu, naravno s koje aplikacije su neki prepisivali. To ne mora biti tačno, niti ja se time bavim. A ne bavi se niko ni od nadležnih. Dok vrijeme protiče, mještani su nudili da sami plate koncesionu naknadu od 2,60 maraka po toni rude. Procjenjuju da je u toku pripremnih radova odvezeno 2/3 rude bez plaćanja i 1 marke naknade, a preostalih trećinu od ukupno 95.000 tona spremni su sami da plate budžetu kako bi sačuvali svoj kućni prag. Snežana Mitrović, N1, Prijedor. Mađarski premijer Viktor Orban u četvrtak stiže u službenu posjetu u Bosni i Hercegovini. Orban bi na Sarajevskom aerodromu trebao dočekati Elmedin Konaković, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Nakon toga će uslijediti razgovori mađarske delegacije sa Borjanom Krišto, predsjedavajućom vijeća ministara. U petak će Orban zajedno sa delegacijom u kojoj će biti i ministar vanjskih poslova Peter Szijjártó, ministar ekonomskog razvoja Márton Nagy, kao i predstavnici 23 kompanije iz sektora energetike, poljoprivrede, financija, prehrambene industrije i drugih oblasti prisustvovati ekonomskom forumu u Banja Luci. Ostanite uz Dnevnik, u nastavku vas očekuje i ova priča. U Bosni i Hercegovini postoji ozbiljan rizik od nestašice lijekova uslijed nepovoljnih globalnih kretanja. Nekih već nedostaje, no situacija, tvrde nadležni, nije alarmantna. Uhapšene su dvije osobe zbog sumnje da su ubacile bombu na kuću načelnika opštine Stari grad Sarajevo Irfana Čengića. Uhapšene su dva muškarca, inicijala MH i BA, oba iz Sarajeva,
zbog osnova sumnje da su počinili krivično djelo izazivanje opće opasnosti. Obojica se nalaze u službenim prostorijama uprave policije MUP-a kantona Sarajevo na kriminalističkoj obradi, a policija, kako navode, nastavlja rad na rasvjetljavanju svih okolnosti ovog slučaja. Prije tačno 7 dana, prošlog utorka, nestala je dvogodišnja djevojčica Danka Ilić u Banjskom polju u okolini Bora. Danka još uvijek nije pronađena, uprkos stalnom angažovanju policije da je pronađe. Istražuje se da li je na snimku koji se pojavio prije nekoliko dana iz Beča upravo ona, a u toku su redovne konsultacije sa srbijanskim vlastima, navela je to bečka policija u odgovoru na upit N1 televizije. U Banjskom polju kod Bora i večeras je naša reporterka Vanja Đurić. Vanja, tokom dana u tom naselju policija pretraživala kuće i stanove. Šta se zna do sada, imali nekih rezultata? Da li ima rezultata i kakvih, mi za sada ne znamo. Odnosno, nije nam ih danas saopštila policija, sve i da je došlo do nekih novih nalaza. Ono što smo mi danas mogli ovdje da vidimo, dakle čemu smo svjedočili, jeste to da su višebrojne policijske patrole došle u ovo mesto. Bilo je tu policajaca u uniformama, u civilu, policijskih inspektora, bile su ovdje parkirane i tri marice i pretraživali su dvorišta, obližnje kuće, ulazili su u zgrade i ne samo u ovom mestu gdje se ja trenutno nalazim, dakle ne samo na ovoj lokaciji, a ja se nalazim na ulazu u naselje Banjsko polje i na početku ulice koja dalje vodi do kuće gdje devojčica posljednji put viđena. Viđene su danas i tamo mnogobrojne policijske patrole, kao i u blizini divlje deponije koja je juče pretraživana, prekopavao je juče bager. Međutim, viđeni su danas policajci i tamo, kao i u nekim drugim naseljima koje dalje vode do grada Bora. To su rekli kolege koji su danas bile pozicionirane na tim tačkama. Dakle, da li su danas nešto našli, ne znamo. Čekamo i dalje zvanične informacije iz policije. Ono što policija sve ove dane ponavlja, pa i danas, jeste da se potraga i dalje nastavlja kontinuirano u svim smjerovima i bez obzira na to što je proširena na celu Srbiju, i dalje se odvija i u ovom naselju Banjsko polje. Ja sam danas razgovarala sa građanima koji žive u ovom kvartu blizu zgrada koji su danas pretraživane, tu jedan dečiji parkić, igralište. Dakle, pitala sam ih kako se oni danas osjećaju, evo osmi dan, kako nema ni jedne informacije o devojčici koja je nestala iz njihovog naselja. Kažu da se osjećaju bezbedno, uprko se svemu, nije bilo prijatno ta prva dva, tri dana kada se sve to odvijalo, kada je bilo mnogo više ljudi uključeno u potragu i kada je sve to bilo očigledno, ali sada naravno da slobodno izlaze na ulicu, tada su možda malo to radili boježljivije, ali su sada samo prosto oprezniji. Evo da čujemo šta su oni rekli. Ovo niko nije očekivao da se u ovom naselju može tako nešto da se desi. Mislim, mi smo ovdje, doselili smo se pre 4 godine. Baš zbog dece i zbog da njima bude komotno ovdje, da rastu u nekoj normalnoj sredini. Tako da ne znam šta vam kažem. Najverovatnije treba ljudi da budu na oprezi. Kad se ovo ovako desilo, ko zna šta, kako je organizovana krađa, ko zna šta je. Ali ovdje vidim kad ovo sve sede mame, bake, ovdje na ovo, baka pored deteta i tako. Dete se ljulja, baka sela na klackalicu i tu je. Ali dobro, mora da se pazi. Vanja, s obzirom da je malo zvaničnih informacija, mnogo je špekulacija ovih dana, pa su tako tabloidi objavili šta je navodno prije nestanka na internetu pretraživala majka Danke Ilić. Da, mnogo je spekulacije koje zapravo štete ovoj istrazi i podsjetit ću da se negde drugi, treći dan od nestanka pojavila informacija također u tabloidima da je devojčica pronađena, međutim evo osmi dan tragamo za njom, dakle nje i dalje nema, a danas se u našim tabloidima pojavila informacija o tome da je zapravo veštačenjem telefona majke nestale devojčice utvrđeno da je ona neposredno pre njenog nestanka pretraživala granični prelaz između Rumunije i Srbije, kao i kakva je krivična odgovornost za određena krivična dela. Međutim, ubrzo nakon objavljivanja tih informacija u tabloidima, Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije sve to redom je demantovalo za N1, a kada je reč o onome što zaista majka jeste izgovorila, što se sada zbiva, jeste da ona sarađuje sa policijom, da im daje informaciju koliko ih ima. I ona je danas kratko govorila za portal Nova RS, između ostalog je rekla da je videla taj snimak koji je načinjen u Beču, na kojem je devojčica koja podsjeća na
nestalu Danku Ilić i nije otkrila da li je prepoznala devojčicu, a zato što je to u interesu istrage. Rekla je samo dakle da je videla taj snimak, a da detalje ne može da otkriva budući da je istraga i dalje u toku. I rekla je ona sama da se pišu, citiraću je, nebuloze o njima, o celoj porodici, ali da će ona i njen suprug o svemu tome govoriti kada se potraga završi. Pratimo i dalje ovaj slučaj. Uživo iz Banjskog polja kod Bora javila se reporterka Vanja Đurić. U nastavku i aktuelnosti iz svijeta, jedan 12-godišnji dječak je ubijen, a dvojica su povrijeđena u pucnjavi u jednoj osnovnoj školi u Finskoj, u blizini Helsinkija. Napadač je također 12-godišnjak koji je uhapšen. Motivi napada za sada nisu poznati. Napadač, također maloletnik od 12 godina, je priveden. Policija slučaj vodi kao ubistvo i pokušaj ubistva. 8 minutes after 9 o'clock. Jutros 8 minuta posle 9 dobili smo hitan poziv da je došlo do pucnjave u školi Viertolan Koulu u Vanti. Policija je nakon poziva odmah ušla u krug škole i na lokaciji je ukazana i prva pomoć i konstatovano da su 3 osobe povređene. Nažalost, jedno dete je preminulo, a drugo dvoje i dalje u teškom stanju. Nakon toga smo krenuli u potragu za osumnjičenim i uspeli smo da ga pronađemo 2 minuta pre 10. 12-godišnji napadač je pobegao kada je policija stigla u školu, ali je uhapšen oko 3 kilometra dalje. Hapšenju se nije opirao i priznao je napad. U trenutku hapšenja kod sebe je imao pištolj koji pripada rođaku sa dozvolom za posjedovanje. Kako osumnjičeni ima manje od 15 godina, ne može ostati u pritvoru, već će biti predat socijalnoj službi. Roditelji dece u školi bili su u šoku. Bilo je strašno. Ovo se ne događa u Finskoj. Pucnjava se, kako prenose finski mediji, dogodila u školi u predgrađu glavnog grada Helsinkija, u Vanti. Školu pohađa oko 800 učenika od 1. do 9. razreda. Motiv napada nije poznat. Učenici su nakon incidenta zadržani u svojim učionicama. Primila sam poziv od prijatelja da je pročitao vest da je bilo pucnjave u školi mog sina. Dojurila sam ovamo i videla puno ljudi i policije tamo. Potpisala sam da uzimam sina i otišla. Ubrzo su se oglasili i finski političari, a premijer Finske, Petteri Orpo, izjavio je da je pucnjava u školi šokantan i neočekivan događaj. Vladan Alimpijević, N1. 7 humanitaraca ubijeno je u zračnom napadu Izraela na pojas Gaze. Ubijeni su državljani Australije, Poljske, Velike Britanije, jedna osoba je dvostruki državljanin SAD i Kanade, a jedan iz palestinske samouprave. Putovali su u zoni bez sukoba u 2 blindirana vozila na kojima je stajao logo organizacije. Uprkos koordinaciji kretanja sa izraelskom vojskom, konvoj je pogođen dok je napuštao skladište u Deir al-Balahu. Izraelska vojska saopštila je da ispituje šta se dogodilo. Ja živim ovde u šatorima pored i kada se desio napad, tamo je bilo zapaljeno vozilo, ovo ovde je drugo. Oba su oklopna vozila pa je jasno da pripadaju strancima. Iznenada smo videli napad na njih i potrčali smo da ih evakuišemo. Šta da vam kažem, Bog ih blagoslovio kogod da su. Mi smo muslimani i znamo za Boga, neka ih Bog blagoslovi. We certainly have already contacted the Israeli government directly. We are contacting the Israeli ambassador to ask for accountability here. The truth is that this is beyond any reasonable circumstances. Someone going about providing aid and humanitarian assistance should lose their life. And there were 4 aid workers as well as Palestinian driver in this vehicle. This is a human tragedy that should never have occurred. That is completely unacceptable. U požaru zgrade u Istanbulu koji se proširio iz zatvorenog noćnog kluba poginulo je najmanje 29 ljudi, prenose turski mediji. Prema prvim izvještajima, požar je uzrokovala eksplozija bine. Kako se požar širio, klub i zgrada su se napunili dimom. Oni koji su se u tom trenutku zadesili u klubu i zgradi ostali su zarobljeni unutra. Pokrenuta je istraga o incidentu, a trojica tužilaca istražuju slučaj.
Pet osoba je privedeno, uključujući vlasnika i osobu zaduženu za renovaciju kluba. İçeride yapılan yapı ile ilgili hiçbir tadilat, inşaat başvurusu yok. Tabii yapının içeride altta, iki kat altta olmasından ötürü de biraz görünmeyen bir alan. Ruska federalna služba sigurnosti saopštila je da je rasformirala terorističku ćeliju u Južnoj Rusiji, čiji članovi su osigurali oružje i novac napadačima na koncertnu dvoranu u Moskvi. Četvero osumnjičenih članova te ćelije privedeno je u ruskoj provinciji Dagestan u Sjevernom Kavkazu. U saopštenju se dodaje da su privedeni umješani u slanje novca i osiguravanje oružja napadačima na dvoranu na periferiji Moskve 22. marta. Jedan od privedenih priznao je da je lično donio oružje napadačima u Moskvi. Riječ je o stranim državljanima, ali nije poznato iz koje zemlje dolaze. Sjeverna Koreja ispalila je balističku raketu prema Japanskom moru, poznatom i kao Istočno more, saopštila je Južnokorejska vojska. Japan je kazao da se činilo da je Sjeverna Koreja ispalila projektil, izvijestila je novinska agencija Kyodo, dodajući da obalna straža vjeruje da je projektil već pao. Do lansiranja dolazi manje od dvije sedmice nakon što su državni mediji u Pjongjangu izvijestili da je sjevernokorejski vođa Kim Jong-un nadgledao uspješno lansiranje motora na kruto gorivo za novu vrstu hipersonične rakete srednjeg dometa. Uri kunen onel 06시 53분경 평양 일대에서 동해상으로 발사된 중거리급 탄도 미사일로 추정되는 비행체 한 발을 포착하였습니다. 북한의 미사일은 600여 킬로미터를 비행 후 동해상에 탄착하였고 우리 군은 북 미사일 발사 시 즉각 포착하여 추적 감시하였으며 미일 측과 관련 정보를 긴밀하게 공유하고 세부 제언은 종합적으로 분석 중에 있습니다. 오스턴이 됐나마 우나스토쿠 냄니카 이오브리츠. Obilježava se svjetski dan svjesnosti o autizmu, organizovan niz aktivnosti kako bi se poslala poruka javnosti i skrenula pažnja na sve probleme sa kojima se svakodnevno suočavaju osobe sa autizmom i njihove porodice. Bosna i Hercegovina nema robnih rezervi lijekova i zbog toga postoji ozbiljan rizik od nestašice uslijed nepovoljnih globalnih kretanja. Proteklih mjeseci apoteke se suočavaju sa povremenim nedostacima određenih medikamenata, ali ipak situacija nije alarmantna jer postoje zamjenski preparati. Dok se govori o globalnoj nestašici lijekova za onkološke pacijente u Bosni i Hercegovini, to je pravilo i glavna karakteristika njihovog procesa liječenja. Liste čekanja su i dalje jako duge. Ništa se, kaže Jadranka Prljić, nije promijenilo. U svemu tome pacijenti se snalaze na brojne načine. Mnogi pacijenti ipak i dalje ostaju bez tog lijeka. Mnoge mlade žene umiru, a naravno i mi isto tako. Ja ne znam dokle će ova naša birokratija da ovako odnosi se prema nama, onkološkim pacijentima. Moram vam reći da vrlo često ljudi dižu kredite, naručuju iz drugih zemalja. Osim za njih, proteklih mjeseci nedostajali su lijekovi i za druge pacijente. Također, od početka godine traju problemi sa nedostatkom dječjeg antibiotika iz grupe penicilina. Do skoro su apoteke imale neke zalihe gdje smo mi slali pacijente u te apoteke kako bi podigli za svoju dječicu svoju terapiju. Međutim, po mojim saznanjima, već ga nema ni u zalihama u apotekama, ali iz predstavništva leka su nagovijestili da on već, ako ne u aprilu, u maju sigurno dolazi i da je spremna isporuka za Bosnu i Hercegovinu. Što se tiče ostalih lijekova i inzulina, oni su prisutni u BiH, puštaju se u malim serijama, u manjim količinama, ali se ravnomjerno raspoređuju svim apotekama. Takva nestašica nije zabrinjavajuća, kaže i naša sagovornica, jer postoji adekvatna zamjena. U praksi, kada se građanima kaže da nekog lijeka nema, ali da ima sličan sa istim efektima, oni reaguju negativno. No zbog narušenog lanca snabdijevanja, kao i reakcije institucija, situacija bi se mogla usložiti. Ono što posebno zabrinjava je otvorena mogućnost potpunog povlačenja pojedinih lijekova sa tržišta, što bi značilo potpunu nestašicu, a uzrok tome su rigidna legislativa i vrlo niske cijene pojedinih lijekova koji su uz inflaciju i povećanje troškova postali neisplativi za proizvođače lijekova. Zbog toga je nužno da se, i kažu farmaceuti, ubrza proces stavljanja lijekova u promet.
S druge strane, na BH tržištu desetine inovativnih medikamenata nije na raspolaganju. Bosna i Hercegovina je tako na začelju tabele po nivou njihove dostupnosti, jer ovdje postoji samo 12 takvih lijekova. Sve to pokazuje i pristup medicinskom napretku, jer ti preparati iz korijena promijene život oboljelih. Sve studije govore koliko se povećava broj mladih pacijenata, pogotovo i muškaraca, svi oboljelih od karcinoma debelog crijeva. Znači, to su stvari koje mi trebamo voditi računa, a ne reaktivno odgovarati na situaciju kao što evo sad nemamo citostatika jer za Boga je tender, pa je pao tender. Mislim, to je strašno jer niko ne razmišlja da su iza toga životi ljudi. Ljudi koji se bore sa različitim bolestima nerijetko su primorani preći granicu po lijek koji im je nužan, posuditi novac ili podići kredit za kupovinu jer izostaje sistemski i strateški pristup. Za mnoge je to kobno. Azur Delić, N1, Sarajevo. Povodom Svjetskog dana svjesnosti o autizmu, u Tuzli je organizirana šetnja za djecu i osobe sa autizmom zajedno 2024. Još jednom, danas je poručeno da je nužna podrška djeci i osobama sa invaliditetom i da zajedno treba raditi na stvaranju društva koje je osjetljivije i inkluzivnije. Autistični poremećaj, globalni razvojni poremećaj koji počinje u djetinjstvu. Većinom u prve tri godine života zahvata gotovo sve psihičke funkcije i traje cijeli život. Najbolje to zna Mitar Stojanović iz Srebrenika, čiji je sin Bojan teži slučaj. Posljednje vrijeme imao je česte napade epilepsije svaki 5 dana. I onda ne smije ostati sekund. Ne zna se čuvati opasnosti, mislim to je teži slučaj. Teži slučaj, slabo je pokretan. I drugi roditelji djece sa smetnjama u razvoju imaju brojne probleme, a neka djeca i od samog rođenja, poput 11-godišnjeg Benjamina. Počela sam vaditi nalaze i pitala sam jesam kategorisala dijete. Ja sam rekla da nisam, onda sam počela vaditi tako te nalaze, sve što treba kategorisala i ustavljeno je 100% invalidnosti prve grupe. Međutim, ima višestruke smetnje, poremećaj ponašanja, još više ne znam ja koji su. Kao jedini u državi, Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet u Tuzli ima nastavne predmete vezane za autizam, ali stručni kadar nije dovoljno uključen, rečeno je danas. U ranoj intervenciji nas uopšte nema, u zdravstvenim ustanova nas nema, tamo gdje je najbitnije da nas ima, gdje su prvi koraci, gdje se ostvaruju najbolji rezultati, edukatora, rehabilitatora, nažalost, nema, nego je uključen neki drugi kadar koji nije spreman da se suoči s izazovima. Danas je potpisana i peticija kojom se traži hitna sjednica federalne vlade zbog prijedloga zakona o jedinstvenim načelima i okviru materijalne podrške osoba sa invaliditetom u federaciji. Najviše primjedbi ide na revizije rješenja i primanje invalidnine. Ponovo ide i na to da će biti osnovica definisana i fiksirana na 495 maraka i vratilo bi nas u onu situaciju od 2009. godine kada smo imali neku fiksnu osnovicu, a u nacrtu tog zakona osnovica je bila 80% minimalne plate. Mi imamo ovdje, nažalost, Federacije Bosne i Hercegovine nešto što je nekakav sukob nadležnosti između kantona, federacije. Jako je teško u toj šumi propisa se snaći. Sad vi uzmite u obzir jednu porodicu koja ima recimo dvoje ili troje djece, od kojih jedno dijete sa autizmom, da vi trebate biti nekakav vrhunski pravnik da bi vi uopšte se izborili za neka svoja osnovna prava. Tračak nade, bar u Tuzlanskom kantonu, da je jedini centar za autizam u Bosni i Hercegovini koji je ove godine počeo sa radom u Tuzli i trenutno ima 20 korisnika koji dobijaju razne usluge. U okviru djelatnosti socijalne zaštite to su dakle boravak i tretman, odnosno rehabilitacija, radno okupacione terapije, praćenje razvoja. Tu su dakle stručni radnici centra, logopedski, dakle terapije, psihološki, radno okupacione, dakle svako iz domena svoje struke. Bojan se dosta promijenio kako je krenuo tu, jer mi smo i prije u zavodu, pa to 2 godine pauziralo. U zavodu teško sam ga izvodio, ukoči se. On ne ide kući. Ima jako pozitivni pomak. Od podizanja svjesnosti do uvažavanja i prihvatanja različitosti i uključivanja autističnih osoba kao korisnih članova društva, put je predug i pretežak. Ali njime ne trebaju samo koračati te osobe, njihovi roditelji, već kompletno društvo, relevantne institucije i država koja je dužna zaštititi prava svakog svog građanina. Nataša Tadić, N1, Tuzla.
Svjetski dan svjesnosti o autizmu obilježen je i u drugim bosansko-hercegovačkim gradovima. U Sarajevu predškolski odjel More Nade organizovao je defile i druženje. A mališani centra Vladimir Nazor sa vršnjacima iz redovnih vrtića, roditeljima, studentima i edukatorima skrenuli su pažnju na problem i kompleksnost ovog stanja koje se razvija najčešće u prve tri godine života. Javnost se upozorava na netoleranciju, predrasude, netrpeljivost, neadekvatne socijalne usluge, socijalnu isključenost i na sve probleme sa kojima se svakodnevno suočavaju osobe sa autizmom i njihove porodice. Još se sa sigurnošću ne može utvrditi šta to uzrokuje, dakle, autizam, i u metodološkom smislu, dakle, u radu profesionalaca vi nikad ne možete reći to je najbolja metoda koju primjenjamo da može dati najbolje rezultate, obzirom da inače djeca u autističnom spektru, dakle, opće poznato je da oni nemaju povratnu informaciju, dakle, u svom su svijetu, i vi kao profesionalci nemate povratnu informaciju da bi mogli sa sigurnošću pretpostaviti koji je to nivo funkcionalnosti trenutnih djeteta. Danas nosimo i ovaj znak, on nam označava nevidljivi invaliditet. Kad vidite dijete sa spektra autizma, jednostavno vidite fiziološki, fizički da je sve u redu, a jednostavno u području komunikacije, u području recimo govora, komunikacije, vidite da postoji i socijalizacije, da postoji odstupanje. Zapravo mi želimo da se to stavi u prvi plan i da jednostavno kada vidite dijete na ulici ili bilo gdje, da jednostavno ta ponašanja nisu bezobrazluk, nego su dio sastavne slike, zapravo kliničke slike i spektra autizma. Uspješno je realiziran prvi let iz Göteborga za Sarajevo, a narednih dana se očekuju avio-operacije ka pet atraktivnih evropskih destinacija. Inače, Međunarodnom aerodromu Sarajevo vlada federacije dodijelila je 3 miliona konvertibilnih maraka za subvencioniranje postojećih i otvaranje novih aviolinija. Ali bi se s novim linijama mogao pojaviti i problem kadrova u graničnoj policiji, upravi za indirektno oporezivanje, na pasoškoj kontroli te pregledu prtljaga. Od 1. aprila Ryanair iz Sarajeva leti za Brisel, Göteborg, London, Memmingen i Milano. Očekuje se 20 letova sedmično, u prvih 12 mjeseci više od 200.000 putnika. Mi radimo na tome da već raspišemo novi međunarodni javni poziv koji će obuhvatiti 25. i 26. godinu. To je ono da budemo u trendu sa ovim kompanijama i aviolinama, jer oni tako aviokompanijama jer oni tako planiraju par godina unaprijed. Interkontinentalni letovi za Sjedinjene Američke Države i Kanadu nisu uspostavljeni na mnogo većim aerodromima, tako da se iz Sarajeva eventualno mogu očekivati nove linije za zemlje Evropske unije i gradove poput Pariza, Praga, Barcelone ili Amsterdama. Ovoga ljeta može se putovati na više od 30 destinacija u Evropi i svijetu. Od 3. juna za Kopenhagena uspostavlja se linija za Štokholm i Oslo. Sarajevo će biti povezana sa sezonskim destinacijama poput Bodruma, Antalije, Rijada, Monastira, Kuvajta i Hurgade. Sa povećanjem broja linija pojavljuje se problem službenika koji će obavljati pasošku kontrolu i pregled prtljaga. Naravno, u narednom periodu morat ćemo povećati broj zaposlenih kako bi se uspjele ispoštovati sve carinske procedure koje se odvijaju u okviru carinske ispostave aerodrom Sarajevo, a pored toga je naravno predviđeno i 6 miliona konvertibilnih maraka za izgradnju dodatnog objekta u okviru aerodroma Sarajevo, gdje će praktično biti smješteni i službenici uprave za indirektno oporezivanje, ali i službenici granične policije. Granična policija Bosne i Hercegovine godinama iznosi problem manjka kadrova koji se za tako kratak period ne mogu ni odškolovati, a prazne kabine za pasošku kontrolu prave gužve na aviolinijama. Mi upravo sada provodimo konkurs za 40 novih radnika koji će u stvari vršiti KD kontrolu na aerodromu Sarajevo. I nadamo se da preuzimanjem tih poslova ćemo omogućiti u stvari i graničnoj policiji da one te ljude koji su trenutno bili angažirani na ovim poslovima, naravno ukoliko su osposobljeni, da mogu da preuzmu i poslove kontrole putnih dokumenata. Ambiciju Međunarodnog aerodroma Sarajevo turističke zajednice kantona Sarajevo morat će pratiti i popratne službe na aerodromu Sarajevo koji pripadaju državnom nivou, inače ćemo u perspektivi svjedočiti velikim gužvama na novim linijama na aerodromu Sarajevo. Sana Ladujković, N1, Sarajevo.
U Kino Meeting Point u Sarajevu u subotu 6. aprila biće prikazana tri filma uz besplatan ulaz za sve posjetitelje. U 17 sati na programu je film Jasmile Žbanić, Jedan dan u Sarajevu. Od 18 30 minuta film Dani Satanovića, Smrt u Sarajevu, a od 20 30 minuta Omnibus Mostovi Sarajeva. Sarajevo grad filma UNESCO-a i grad Sarajevo povodom Dana grada 6. aprila publici poklanjaju besplatan program nagrađivanih filmova. Cilj nam je raditi promociju filmova koji su usko vezani za Sarajevo. Ovo su tri filma koja sigurno ne mogu gledati trenutno gledatelji na velikim ekranima, pa smo htjeli im učiniti tu priliku. Dobili smo titul UNESCO 2019. godine. Od tada se značajne stvari dogodile, poput poticaj za snimanje u kantonu Sarajevo koje daje Ministarstvo za kulturu i sport kantona Sarajevo, promocija snimanja u samom Sarajevu, promocija festivala, dovođenje velikih gosti i upućivanje naših gledatelja da što više saznaju o našoj kinematografiji. Za kraj dnevnika i prognoza vremena koju donosi Sara Botić. Narednih dana delimično oblačno, uglavnom suvo, temperatura oko prijatnih 20 stepeni. Iznad Evrope će narednih dana biti uspostavljena zonalna strujanja koja odvajaju nizak vazdušni pritisak sa severa i visok sa juga. Pri takvim okolnostima temperatura je oko proseka, vrijeme je stabilno, očekuje nas smjena sunca i oblaka. U toku naredne noći delimično vedro, samo je na severozapadu Bosne moguća slaba kiša. U srijedu jutro pretežno vedro, u drugom delu dana slijedi povećanje oblačnosti, ali padavine u većini mjesta ne očekujemo. Zbog vedrog neba pred nama je malo hladnija noć sa minimalnom temperaturom ispod 9 stepeni. Tokom dana prijatno, maksimalna temperatura će imati vrijednosti između 16 i 19, duvaće slab do umeren jugozapadni i zapadni vetar. Slična temperatura i slično vrijeme očekujemo i u četvrtak. Jedina razlika jeste što će posle podne u četvrtak biti uslova za kišu. U petak i za vikend sunčano, osetno toplije temperature, ponovo letnje preko 25 stepeni. Bilo bi to sve u dnevniku. Od 20 sati preporuka da ne propustite premijerno izdanje Forbes magazina na N1 televiziji. Od 21 sat na programu je Newsnight. Hvala za ukazano povjerenje i doviđenje.